U okviru poziva za podnošenje predloga projekta Interreg IPA programa prekogranične saradnje Mađarska-Srbija, opštini Novi Bečej odobrena su čak dva projekta. Pre 6 meseci najpre odobren projekat odbrane od poplava, odnosno sanacije letnjeg nasipa na Ljutovu, koji se od oktobra sprovodi zajedno sa mađarskim gradom Bajom, a nedavno je odobren i projekat koji nosi naziv rehabilitacija zajedničkog i kulturnog nasleđa u cilju budućeg razvoja regiona, a odnosi se na dva zaštićena prirodna dobra, specijalni rezervat prirode Slano Kopovo kada je u pitanju opština Novi Bečej, odnosno na jezero Nadoš koje se nalazi na teritoriji mađarske opštine Šandor Falva, koja je nosilac projekta. Ukupna vrednost projekta iznosi 557.602 evra, od čega je deo budžeta vezan za Novobečajsku opštinu 222.320 evra. U biti ovog projekta jeste razvoj ekoturizma, unapređenje privrednog razvoja zasnovanog na turizmu. U suštini on će značiti razvoj pristupne infrastrukture specijalnog rezervata prirode Slano Kopovo. Isto tako će značiti izgradnju suvenirnice, izgradnju edukativne staze, sve naravno u skladu sa ekološkim principima i važećim zakonima. Svaki IPA projekat, pa i ovaj, mora da nosi sa sobom određenu vrstu aktivnosti vezane za prekograničnu saradnju, za razvoj regiona, za bolje upoznavanje. Tako će nositi ovaj projekat. I moramo opet ponoviti ono što sam pre rekao, napravili smo zaista jedno malo čudo da na jednom pozivu ovoliko sredstava povučemo za našu opštinu. Pored sredstava u okviru IPA programa, opština Novi Bečej krajem prošle godine u okviru javnog konkursa za sufinansiranje razvoja saobraćaja i putne infrastrukture dobili oko 4 miliona dinara od strane Pokrajinskog sekretarijata za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj za projekat zamene autobuskih stajališta. Učešće opštine Novi Bečej u ovom projektu je oko 1 milion dinara. Ovaj bit ovog projekta jeste zamena 4 autobuskog stajališta novim, modernim autobusnim stajalištima. Oni će imati autonomni sistem napajanja sunčevom svetlošću. Ta energija, odnosno struja, će se koristiti za same te autobuske stanice, za njihovu rasvetu, za njihov videonadzor, Wi-Fi. Dva nova autobuska stajališta biće postavljeno u ulici Ivulole Ribar u Novom Bečeju, dok će pojedno biti postavljeno u ulici Maršala Tita u Novom Miloševu, odnosno u ulici Trgoslobođenja u Kumenu.